SDA Sandžaka je danas predala listu za predstojeće lokalne izbore u Novom Pazaru. Na listi se nalazi 47 kandidata za odbornike u Skupštini grada Novog Pazara, od kojih je više od 40% su kandidatkinje i isto toliki procenat mladih ljudi. Na ovim izborima izlazimo sa platformom Novi Pazar, glavni grad Sandžaka, kojom smo definisali viziju i pravce razvoja grada Novog Pazara. Vođeni našim programskim ciljevima i platformom o specijalnom statusu Sandžaka, definisali smo viziju grada Novog Pazara kao glavnog grada Sandžaka u kome će odlučivati građani, a bez direktiva sa strane. Naša misija je stvoriti dobro i sigurno mjesto za život, a to ćemo postići privrednim razvojem i zakonodavnim okvirima koje iziskuje srednji nivo vlasti, institucijama i atributima koje nosi jedan glavni grad. Naša misija je i ciljevi su definisani u pravcu razvoja i osnivanja institucija koje će nositi politički, administrativni, ekonomski, kulturni i obrazovni život grada, a što će obezbijediti uslove za privredni rast i razvoj.